Pozivam sve nadležne pravosudne institucije u Bosni i Hercegovini da bez odugovlačenja profesionalno, transparentno i odgovorno rade svoj posao. Slučaj Rahmetli Dženana Memića mora da bude u potpunosti rasvjetljen. To je temelj pravednog društva u kojem niko, po bilo kojem osnovu, ne smije da ima osjećaj nekažnjivosti. Gospodinu Murizu Memiću izražavam punu podršku u njegovoj borbi za istinu i pravdu. Borba porodice Memić je zajednička borba svih nas za vladavinu prava. Niko od nas neće naći mir dok u ovoj zemlji svaka nepravda ne bude adekvatno i bez odugovlačenja sankcionisana u pravosudnim institucijama. Pravdom i istinom moramo da pomognemo porodicama svih mladih ljudi koji, nažalost, više nisu sa nama. To je put ka ozdravljenju cjelokupnog društva. Svaki počinitelj krivičnog djela ima ime i prezime i mora da odgovara za ono što je učinio. Nekažnjivosti nema. Krivična djela ugrožavanja života ne smiju da zastare i budu zaboravljena. Ako pravosudne institucije ne budu radile svoj posao, onda neminovno imamo anarhiju u kojoj niko u ovoj zemlji ne može biti dugoročno zaštićen od planirane ili nasumične nepravde i nasilja.